Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivo, samilosno. Zato kažemo da se čovjek sačuva od tog širka, bolje mu je od bilo čega na dunjalku, pogotovo kada govorimo a ono što je konsenzus ulema da je to veliki širk, potpada pod ovo i da ga Allah dželešanuhu nikada neće oprostiti. Međutim, šta je ovdje poenta između ovog malog i velikog širka, da je mali širk uvijek put ka velikom širku, tako da čovjek ako bude ustrajavao na tom malom širku, sigurno će učiniti i veliki širk. Zato čovjek kad osjeti rijaluk, odmah se bori sa tim, dođe Allahu dželešanuhu teobe, da ne bi ostao taj širk pri njegovom srcu, pri njegovom stanju, tako da čovjeka odvede. Nekada ljudi vide čovjeka, mašallah, klanja, posti jedno vrijeme, pomalo, dok jednog nema ga. Šta je bilo? Znači, učinio neke stvari koje su stvari širka, nije došao, to obje od toga, srce Allah Dželešanuhu zapečati od tog čovjeka, i onda kad Allah Dželešanuhu zapečati čovjeka, onda ne može on razmišljati svojom voljom, nego ga vodi ga te strasti, vodi ga taj širk prema čemu, prema onom odredištu kojemu Allah Dželešanuhu odredio, i sam on izabrao toga, jer je zaboravio da dođe te obje Allah Dželešanuhu. Zato kad god čovjek osjeti bilo koji od ova dva širka, što brže da se vrati Allahu Dželešanuhu i što brže da učini teobu Allahu Dželešanuhu. To treba i sa grijesima, međutim, ove dvije stvari, to je velika i mali širk, ili veliki ili mali kufr, sa tim se ne smije nikako igrati, jer kažemo, kad Allah Dželešanuhu zapečati srce čovjeka na tom širku, velikom ili malom, čovjek ide u propast, a on misli da nije, šta? Da je na pravom putu, kao što to Allah Dželešanuhu i kaže. Znači, čovjek se toga mora paziti, da ti sebe smatraš velikom vjernikom, a ti činiš djela širka, ko što vidite danas, mnogi tako radi, i ne samo to, ne može spoznati da je to veliki ili mali širk. Ne može spoznati. Čovjek mu donese sve dokaze da je to veliki ili mali širk i on to ne može spoznati, on opet ide svojim putem. Pogledajte kad govorite o kultovima, kult Evlije, kult Turbeta, kult Mauzoleja. Čovjek kada ga vidi spolješnje inteligentan, pametan, on je tamo inženjer negdje, ode tamo i moli se kome, nekom Evliji i tako dalje.